بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu uzvišenom i dolikuje. Neka je salavat i salam na Allahu poslanika i miljenika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Na početku i na kraju i u svakom stanju Allahu Jalla wa'ala ponizno i pokorno se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja kojeg nam uzvišeni Allah podari svoje dobrote, blagodati i milosti. Pa ga molimo subhanahu wa ta'ala da nam tu svoju dobrotu, blagodati i milost prema nama poveća, da nam podari korisno znanje, znanje od kojeg ćemo se okoristiti, svoj život po njemu uskladiti i time ga popraviti. A doista je Allah Jalla wa'ala sveznajući, svemogući i mudri. Poznato vam je u jednom od naših zadnjih predavanja, dakle predzadnje predavanje, bilo je govora o osobinama onih kod kojih trebamo tražiti znanje. O osobinama učenih ljudi oko kojih se trebamo okupljati i kod kojih trebamo učiti vjeru. Kako je rekao Muhammed ibn Sirin, rahimehullahu ta'ala, doista je ovo znanje vjera, pa dobro gledajte od koga uzimate svoju vjeru. I nije dozvoljeno svakome da govori o vjeri i nije dozvoljeno da se oko svakoga okupljamo. Ono što imamo danas, posljedica je upravo kršenja te zabrane. Što mnogo, mnogo je onih koji pričaju i mi ne vodimo računa kod koga ćemo sjesti, od koga ćemo učiti vjeru. Pa u našem prošlom predavanju spomenuli smo dakle nekoliko osobina nakon spomena kuranskih ajeta, hadisa i govora islamskih učenjaka o opasnosti govora o vjeri bez znanja. O opasnosti govora o vjeri bez znanja. Spomenuli kuranski ajet u kojem Allah prijeti Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam da ukoliko on bude iznosio laži na Allaha i Allahov din, šta će biti s njim? Ako je tako zapriječeno njemu, onda kome je to od nas dozvoljeno da govori o vjeri, a dobro zna da nema znanja. Dobro zna da nema znanja. I kako je rekao Kulthum el-Itabi, nakon njega imam Gazali, rahmetullahi alejhima, da ušute oni koji ne znaju, ne bi bilo razilaženja među muslimanima. Da ušute oni koji ne znaju, ne bi bilo razilaženja među muslimanima. Dakle, nije dozvoljeno govoriti o vjeri bez znanja. O vjeri trebaju da govore oni koji imaju znanje. I spominjali smo dakle određene osobine tih učenih ljudi i učen čovjek koje treba da ima kod sebe osobine i kamo sreće da se držimo tih osobina. Da te osobine tražimo kod ljudi od kojih slušamo, učimo, za kojima idemo, kod kojih sjedimo, jeli, i učimo vjeru. Kao što pri njima trebaju biti određene osobine, isto tako pri nama koji tražimo znanje, moraju se naći osobine. Vidjeli smo, spominjali smo na tom predavanju na početku koliko je ozbiljna naša vjera. I koliko nam je blagodat Allah dao s tom vjerom. Sa dini islamom, ko se bude držao islama onakvog kakav je objavljen poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam, šta mu Allah obećao? Ako je to tako, a jeste, jer je došlo u kuranskim ajetima i vjerodostojnim hadisima spomen svega toga, onda dakle toj vjeri trebamo pristupiti ozbiljno. Ako od te vjere, kako kažu naši prethodnici, tvoja vjera, sinko, je tvoja krv i tvoje meso, pa dobro gledaj od koga uzimaš vjeru i dobro gledaj kako vjeruješ. Ako je to tako, ako će sutra moja i tvoja krv, moje i tvoje meso ovisiti od naše vjere danas, šta će biti s njim sutra, u džennet ili džehennem, od naše vjere danas, onda dakle ne možemo se poigravati s tim. I olahko shvatati vjeru. Nažalost, vidimo, većina muslimana to olahko shvata. Toliko olahko da mnogi se busaju u prsa od islama, nemaju osim muslimansko ime, ako ime nešto vrijedi. Ako ime nešto vrijedi. Pa dakle, i mi koji tražimo znanje trebamo imati osobine.
moramo kod sebe imati osobine kako bismo dakle tražili znanje i imali bereketa u tom znanju. Svi mi dobro znamo, ima ovdje nas i starijih i mlađih, ima nekih koji su možda 10-15 godina na ovom putu traganja znanja, ali većina nas postavlja uvijek ista pitanja. Traži odgovore na ista pitanja. Kada bude upitan, opet gleda po plafonu. Misli da će odozgo sići. Objava, nema više objave. 10-15 godina savijamo ko biva koljena i tražimo znanje, međutim znanja nemamo. U nečemu je problem? U nečemu je problem. Otiđi na internet, nemaš više teme koju bi izabrao da govoriš ljudima. Sve se izgovorilo. O svemu se pričalo. Međutim, toga pri ljudima nema. Po praksi, u njihovim životima toga nema, o čemu se priča. Pa dakle, ovdje nešto fali. Dakle, nemamo ovih osobina. Osobine, dakle, koje moramo imati pri sebi ako hoćemo da postignemo znanje i da to znanje kod nas bude beričetno. A znanje je, braćo, bitno. Nemoj da neko misli da ja mogu bez znanja. Svima nam je dobro poznato zbog čega smo na dunjaluku ovdje. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ 56. ajetu sure Darijat. Kaže Allah dželle veala, kako stoji u prijevodu značenja, ama baš nijednog džina i nijednog insana čovjeka nisam stvorio osim da me obožavaju. Znači, mi smo stvoreni, dovedeni na ovaj svijet da obožavamo Allaha subhanahu wa ta'ala. Da ga obožavamo. Šta je to ibadet? Šta je ibadet? Pitam vas, šta je ibadet? Sve ono što će Allah za nebo. I što Allah voli od riječi ili dijela tajnih ili javnih. Kao kaže šejh l-Islam Ibn Taymije rahimahullahu ta'ala u jednoj definiciji. U drugoj definiciji kaže sve to treba da bude činjeno s potpunom ljubavi prema Allahu subhanahu wa ta'ala uz potpunu pokornost. Kako da ja i ti znamo šta Allah voli, čime je zadovoljan, koje su to riječi, koja su to djela, javna ili tajna? Kako da znamo? Moramo da učimo. Pa dakle, dok je dunjaluka, ljudi su obavezni da obožavaju Allaha. Kada nestane dunjaluka, kada nastupi ahiret, onda će biti nagrađivani ili kažnjavani za svoje obožavanje ili neobožavanje Allaha subhanahu wa ta'ala. Ali dok je dunjaluka, Allah se mora obožavati. Kako da ga obožavamo? Dok je dunjaluka i obožavanje Allaha, trebamo tražiti znanje. Dakle, znanje je bitno, i tekako. Kako da znamo šta to Allah traži od nas? S čime je to Allah zadovoljan ako ne budemo tražili znanje? Pa prije nego li počnem sa spomenom ovih bitnih osobina koje se moraju naći kod nas. Kada tražimo šerijatsko znanje. A šerijatsko znanje je zasigurno nakon Islama, nakon upute dini Islama najveća blagodat. Nama je dobro poznato na dunjaluku da bi postigao neki dunjalučki cilj. Da bi došao do imetka. Naročito ako je riječ o velikom novcu. Mnogo novca. Ili neki ogroman dunjalučki cilj, moraš se dobro znojiti. Moraš, ako ne znaš, podučit se kako da dođeš. Da pitaš ljude od iskustva koji su došli do toga. Kako su oni postigli slično. Dakle, imaju određeni adabi koji se moraš pridržavati da bi došao do tog dunjaluka. Misliš da vjere? Tako lahko doći? I držat se vjere tako lahko? Ne tražiti znanja? Jel? Pa prije nego li počnem sa spomenom ovih osobina, hajde malo opet da spomenemo one kuranske ajete u kojima se govori vrijednost znanja. Tih kuranskih ajeta je mnogo, hadisa također, ali samo spominjem kratko da nas te riječi podstaknu malo više da se zagrijemo i da tražimo znanje iz naše vjere. Pa Allah subhanahu wa ta'ala u 114. ajetu sure Taha kaže وَقُرْ رَبِّ زِدْنِي إِلْمًا upućuje zahtjev naredbu svome poslaniku Muhammedu alejhi salatu sam i kaže i reci gospodaru povećaj mi znanje. Čitajte Kur'an od početka do kraja. Nećete naći da poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nešto otvoreno traži od Allaha mimo znanja. Naprotiv, u ovom kuranskom ajetu mu se naređuje da traži znanje od Allaha. Naređuje mu se da upućuje dovu Allahu subhanahu wa ta'ala da mu Allah da znanje. Prošli, na zadnjem predavanju čuli smo iz tefsira, dakle, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kako indirektno tražio nešto drugo. Indirektno. Ali direktno
i čak još mu je naređeno da traži samo je znanje. Nećete naći nigdje da mu je naređeno i reci gospodaru moj povećaj mi imetak, gospodaru moj povećaj mi zdravlje, gospodaru moj povećaj mi snagu, nigdje. Ali zato ćete naći samo vakur rabbi zidni ilma, zar to ne govori dakle o veličini znanja. I sa znanjem postiže se spas i na dunjalku i na ahiretu. I u tome je dobro dunjalka i ahiret. Pa također kaže Allah subhanahu wa ta'ala u 9. ajetu sure Zumer: "Kul hal yastavi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun inma yatadhakkaru ulul albab." Reci, zar su isti oni koji znaju i oni koji ne znaju? Zar su isti oni koji imaju znanje o vjeri? Dakle, svi ovi kuranski ajeti koji govore o znanju o vjeri, o šerijatskom znanju. I sve ove odlike, vrijednosti, koristi koje su vezane, spomenute u kuranskim ajetima, vezane su i odnose se na znanje iz vjere. Zar su isti oni koji znaju, koji imaju znanje i oni koji nemaju znanje? Doista pouku iz toga uzimaju samo razum. Samo razumni, onaj koji ima pameti zaključuje da nisu isti. Ne mogu biti isti. Onaj koji ima znanje o Allahu, Allahovom dinu, nije isti kao onaj koji nema. Jer onaj koji ima znanje, on je više spoznao Allaha subhanahu wa ta'ala, više zna za Allaha, za njegove naredbe, njegove zabrane, više ga se boji. Ako je dakle iskreno na, kako ćemo čuti, je li određen način tražio znanje. Ako je u tome bio iskren i postigao znanje i to znanje ostavilo traga na njega, nije isti. Ja često kažem, mi koji dolazimo ovdje na ovo mjesto i na ovakva mjesta, ne možemo biti isti nakon dolaska s onima tamo koji hodaju po ulici. Zbog čega dolaziš? Ove riječi koje čuješ ovdje na drugom mjestu moraju da te mijenjaju. Ako dolaziš samo onako nedjeljom da izađeš negdje, izvedeš suprugu, djecu i ostalo, da ubiješ vrijeme, kako neki kažu, nemoj dolaziti. Otiđi posjeti majku, otiđi posjeti tetku, idi amidži. Održavaj rodbinske veze, ne dolazi. Iako ćeš čuti koliko je vrijedan samo jedan skup znanja na kome se govori o Allahovom dinu. Pa zasigurno, dakle, nisu isti oni koji znaju i oni koji ne znaju. I to hvataju samo oni koji su razumom obdareni. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Mujadala 11. ajetu: "Yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Allah će između vas uzdignuti na stepene one koji vjeruju, a zatim između njih vjernika one kojima je dato znanje. Pa Allah subhanahu wa ta'ala ovdje spominje dvije vrste uzdizanja. Između svih ljudi oni koji vjeruju, kako je rekao na drugom mjestu, wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. I vi ćete biti gornji ako budete vjernici. Pa dakle, između svih ljudi Allah uzdiže vjernike, i između vjernika one kojima je dato znanje. I pogledajte, Allah subhanahu wa ta'ala nije rekao Allah će između vas uzdignuti vjernike i one kojima je dato znanje za jedan stepen. Darađa. Ili darađatein. Ili salasa darađat. Jednu darađu, jedan stepen, dva stepena, tri stepena, već je rekao darađat. Za stepen. Dakle, nije rečeno za jedan stepen, već je rečeno za mnogo, mnogo stepena. A opet između jedne darađe i druge darađe, Allah najbolje zna kolika je razlika. Kolika je razlika. Pa sve to dakle govori o vrijednosti znanja. Zatim jedan od kuranskih ajeta koji možda najupečatljivije govori o vrijednosti znanja i onih koji nose to znanje jeste 18. ajet sure Ali Imran, gdje kaže: "Jalla wala shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilm." Allah svjedoči da je on jedan jedini istinski Bog, dostojan obožavanja, i to svjedoče meleki i učeni ljudi. I to svjedoče meleki i učeni ljudi. Kažu komentatori da je bilo boljih ljudi od učenih. Vladari, bogataši, oni koji imaju metka, imućni, ne znam, abidi, pobožnjaci koji ne dižu svoje čelo sa sežde i slično. Da je bilo, da su oni bolji, Allah bi spomenuo. Ali su najbolji ljudi na dunjaluku učeni ljudi. Najbolja stvorenja na nebesima, meleki. Pa ih je Allah spomenuo, najbolja stvorenja na dunjaluku i najbolja stvorenja na nebesima. Allah je spomenuo u čemu? U najčasnijoj, najbitnijoj stvari, o svjedočenju da je Allah jedan, jedini dostojan obožavanja.
i brojni drugi kuranski ajeti u kojima se dakle spominje znanje, da mnogo ne duži. Također hadisi Allahovog poslanika alihi salatu sam su brojni. Jedan od njih koji u sebi sadrži brojne odlike vrijednosti znanja i njegovih nosioca. Hadis kod Ebu Davuda, Ibn Mađe i mnogih drugih, šeha Albani rahimahullahu ta'ala ocjenio ga i vjerodostojni. Kaže poslanik alihi salatu wasalam, koji zabere put da na njemu traži znanje, Allah će mu tim putem olakšati put do dženneta. Koji zabere neki put, neki način da njime traži znanje iz vjere, Allah će mu zbog toga olakšati put do dženneta. Pa je, iz ovog hadisa se može zaključiti traženje znanja i znanje je razlog, siguran razlog ulaska u džennet. Želiš, želim, dođemo u džennet. Nema toga od nas koji ne bi želio. Evo dakle, sigurnog načina. Kaže poslanik alihi salatom, koji zabere put da na njemu traži znanje, Allah će mu time olakšati put do dženneta, zasigurno. Kako se spomnje u drugom hadisu, doista je Allahova roba džennet, Allahova roba je skupa. Ne može se tek tako doći do dženneta. Moraju se upoznati dobra djela koja treba činiti, moraju se upoznati loša djela koji se treba ostaviti. Kod nas, nažalost, kod mnogih, Allah je milostiv. Allah je milostiv. Učini haram, grijeh, Allah je milostiv. Ostavi naredbu, Allah je milostiv. Jeste Allah milostiv? Allah je žestoko i kažnjava. Šta si ti to? Tebi Allah oprosti, a da druge kažnjava, jel? Dalje kaže poslanik alihi salatu sam, وَإِنَّ الْمَلَائِكَةَ لَتَبَوْ أَجْنِحَتَهَا رِضًا لِطَالِبِ الْعِلْمِ. I doista, u ovom istom hadisu, doista meleki spuštaju svoja krila onome koji traži znanje i zadovoljstva zbog tog njegovog djela. Odnosno, meleki će ti biti od pomoći i od podrške na tom putu. Zato ovakvi slični skupovi gdje se govori Allahove vjeri, gdje se spominje Allah, gdje se uči Allahova riječ, knjiga, Kur'an i Kerim, smireni su. Nema da se dižu glasovi, nema da se raspravlja, nema jeli, da se svađa i slično. Jer je došlo u vam dobro poznatom hadisu Ebu Hurere radijallahu ta'ala kod imama muslima da Allah ima posebnu skupinu meleka koje šalje da traže skupove na kojima se spominje Allah. Pa oni kada nađu takav skup na zemlji, onda zovu sve koji su razaslati da traže takve skupove, zovu na taj skup i svi se okupe. Jel? U drugom hadisu se spominje da kaže, jeli, poslanik alihi salatu wasalam, neće se nikada ljudi sakupiti u nekoj od Allahovih kuća i da uče, proučavaju Allahovu knjigu, a da Allah subhanahu wa ta'ala na njih neće spustiti sekinet, smiraj, i da neće pustiti svoju milost, da ih milost neće obaviti, da ih meleki neće natkrijeliti jedan na drugi, sve do nebesa, i da ih Allah neće pojedinačno spomenuti kod sebe. U prethodnom spomenutom hadisu Ebu Hurere kod imama muslima, kaže se na kraju tog hadisa da Allah te meleke koji svjedoče ovom i ovakvim skupovima i koji natkriljuju ovakav skup sve do nebesa, Allah ih uzima, njih i one koji su kod njega, jeli, uzima ih za svjedoke da je svima oprostio. Da je svima oprostio koji su prisutni. A sve to dakle govori o vrijednosti ovakvih skupova. I doista meleki pružaju svoja krila i zadovoljstva onome koji traži znanje. وَإِنَّ الْعَالِمَ لَيَسْتَغْفِرُ لَهُ كُلُّ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. I doista za onoga koji ima znanje, koji traži znanje, ima znanje, traži oprosta sve što je i na nebesima i na zemlji. Hej, koliko je stvorenja na zemlji, na kopnu i na moru. Na jednim nebesima, na jednom nebu, na drugom, na trećem, petom, šestom, četvrtom, petom, šestom, sedmom, sedam nebesa. Sedam zemalja. I svi traže oprosta za tebe. Ako budeš tražio znanje, na ispravan način, kasnije imam znanje. Sve traži. Čak stoji u hadisu حتى الحيتان في جوف البحر ili في جوف الماء. Čak dakle i riba u vodi. I ona traži oprosta za tebe. Zatim, posebna odlika, kaže poslanik alihi salatu sam, i vrijednost učenog nad pobožnjakom je poput vrijednosti mjeseca nad zvijezdom. Ovdje je spomenut pobožnjak i vrijednost učenog spram pobožnjaka. Dakle, nije spomenut neki tamo čovjek.
i vrijednost učenog spram bilo kojeg drugog čovjeka, ne, već je rečeno i vrijednost učenog spram pobožnjaka. Ne kaže se za svakog čovjeka da je pobožnjak, da je abid, već se kaže, to je nama preneseno od davnina, za onoga koji se odvojio i posvetio ibadetu, što stari kažu, ne silazi iz kožice, posti mnogo, klanja mnogo, ima ibadeta kod sebe mnogo, za njega se kaže da je pobožnjak. I opet, učen čovjek, spram njega je poput mjeseca spram zvijezde, najsvjetlije zvijezde. Koji je? 13. danas, jel? Zulkade. Za par dana ili par noći bit će pola mjeseca. Kada je pola mjeseca, onda je mjesec pun, jel tako? Kada je pola šerijatskog mjeseca, onda je mjesec pun. Kaže se u noći bedra, u noći uštapa. Mjesec je pun i onda se opet smanjuje. Jel? Ide, kada ide od početka mjeseca, onda je poput, jel? Srpa, pa se potpunjava, potpunjava, u pola mjeseca bude pun i onda se opet smanji. I opet tako. Kad je pola noći, izađite pa pogledajte u mjesec i pogledajte u zvijezde. Mogu li se porediti ikako? Mjesec, koliko jasno vidiš, nemaš potrebe da se guraš da ga vidiš. I zvijezda. E isto tako, učen čovjek, spram pobožnjak. Sprem pobožnjak. Dalje kaže poslanik alihi salatu sam, i doista su učeni nasljednici vjerovjesnika. I to je također posebna odlika vrijednosti. Ono što bi nas trebalo podstaknuti da tražimo znanje. Da budeš nasljednik poslanika Muhammeda sallallahu alihi wasallam u pravom smislu riječi. Mnogi danas kažu sunnet, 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 pitaš ga za dokaz. Doneseš mu dokaz, odbija glavu, vrti i ode od sunneta. A on je i dalje zakleti zagovornik sunneta. A ne zna dakle da to što radi je notarija. I doista vjerovjesnici nisu iza sebe ostavljali dinare i dirheme, već su ostavljali znanje, kako teče dalje hadis, pa doista ko uzme to znanje, uzeo je ogromno dobro. Jer da su ostavili iza sebe dinare i dirheme, dunjaluk uzmeš, dunjaluk će otići prije ili kasnije, ili ćeš ti otići. Dunjaluk će ostati, drugi će ga iza tebe trošiti i dijeliti. Ali dakle, znanje, znanje ostaje do sudnjega dana. Zatim, hadis kod Buhari i kod muslima, men yuridillahu bihi khaira yufaqihu fid din. Kome Allah želi dobro, poduči ga vjeri. Kome Allah želi dobro, poduči ga vjeri. Čini mi se da sam ovdje spominjao riječi šehhul islama ibn Taymije rahimahullahu ta'ala kod komentara ovoga hadisa, pa kaže: iz ovoga hadisa se da zaključiti da onaj kome se ne želi dobro, ne podučava se vjeri. Da onaj kome se ne želi dobro, ne podučava se vjeri. Pa nemojmo da dajemo dokaz protiv sebe da ne želimo dobro i da nam se ne želi dobro. Zato zaklimo, tražimo znanje. I mnogi drugi hadisi. Nekoliko govora naših prethodnika, ashaba na prvom mjestu. Zatim velikih priznatih i poznatih učenjaka. Ashabi, to je najbolja generacija. To su najpobožniji ljudi. Najviše su se bojali Allaha subhanahu wa ta'ala po pitanju svoga jezika, po pitanju svojih djela. Nemoguće je da ono što su rekli, da su rekli iz have, da su rekli iz svojih prohtjeva i strasti. Već zasigurno zato imaju potvrdu. Nešto slično rekao je poslanik alejhi salatu vesselam. I za njih je Allah rekao da je zadovoljan njima, ne za mene i za tebe. Zato treba slijediti nakon Kur'ana i sunneta njihove riječi, njihova djela. I u stvari njihove riječi, njihova djela su komentar Kur'ana i sunneta. Mi kažemo da razumijevamo Kur'an i hadis onako kako su ih razumijevali oni, jer su oni svjedočili objavi Kur'ana i izricanju hadisa. Pa jedan od njih, čovjek, ashab koji je najdosljednije slijedio poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam u hadisima, u sunnetu, u životu. Zato mnogi učenjaci, ukoliko ne nađu hadis, gledaju u njegov govor, gledaju u njegova djela. To je Abdullah ibn Omer. Abdullah ibn Omer radijallahu anhu. Ovdje jedne prilike kad smo komentarisali hadise koje on prenosi, malo smo govorili o njemu kakav je bio. Toliko da kaže njegov sluga Nafija da ga vidi jedan od vas, rekao bi da je lud. A onda vidi vas, rekao bi za vas da ste vi ludi. Šta ostavljate?
Čovjek koji je istraživao mjesta na kojim sve mjestima je klanjao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa je on klanjao. Na kojim sve mjestima je odmarao poslanik alejhi salatu vesselam, pa je on odmarao. Poznato vam je, spominjao sam da je bilo jedno drvo stablo pod kojim je poslanik sallallahu alejhi ve sellem najviše odmarao. Pa je Abdullah ibn Umar odmarao i brinuo se o tom stablu, da ga neko posjeće. Vodio računa, pazio na njega da, zbog čega? Da, Abdullah ibn Umar što duže može da sjedi gdje je najčešće sjedio poslanik alejhi salam. Čak ekremekumullah, da izvinite na izrazu, spominje se da je istraživao mjesta na kojim svojim mjestima je mokrio obavljao malu nuždu poslanik alejhi salam, pa je Abdullah ibn Umar. Jedne prilike skočio je u mesdžidu, mesdžid pun, sjedi, okrenut prema kibli, skočio, izletio, vratio se i sjeo. Sada neko ovdje skoči i izleti čovjek, a kod njega bi se prepao, što mu bi na ograjicu. Vratio se, ovaj do njega kaže, šta je Abdullah? Kaže, vala ne znam. Čuj, ne znaš. Ti radiš, ne znaš što radiš. Kaže, ne znam, ali sam vidio poslanika, ali hisalo sam jedan put ispred sebe kako je skočio, ne znam zbog čega. Izašao i vratio se i ja hoću tako da uradim. Mene ne interesuje zbog čega. Poznatom isto, spomnjao sam jedne prilike kada je išao u karavani, ispred njega bilo ljudi, iza njega, ide na konju, na jahalici, ovako sagne se i ispravi se. E ništa, mrtav hladan što kaže. I ovi iza njega koji su bili primijetili, vidi, nema ništa, što se saginje sad. Kaže, Abdullah, što to radiš? Kaže, ovdje je nekad bilo stablo i bila grana. Ispred mene jahao poslanik alejhi salam, kada je naišla grana, kada je došao red do nje, on se sagnuo. Abdullah, nema više stabla. Kaže, mene ne interesuje. On ovdje se sagnuo ovako i ja hoću da se sagnem. A kada je riječ o ibadetu, koliko je ibadet, ja ne pitaj. Poznato je noći namaz, Abdullah ibn Umar imao je slugu pored sebe po imenu Nafija, zanijeti dva rekata, klanja, preda selam, kaže, je osvanulo, nije. Allahu akbar. Klanja, je osvanulo, nije. Allahu akbar. Tako je klanja. Kaže Abdullah ibn Umar, takav čovjek. Međlisu fiqhin hajurun min ibadeti sittine sene. Međlisu fiqhin hajurun min ibadeti sittine sene. Samo jedan skup međlis na kojem se izučava, proučava vjera bolji je od ibadeta 60 godina. Samo jedno sjelo koje možda sahat uzme, kod mene možda sahat i po dva. Maksimum. Ali kaže, bolje je od ibadeta 60 godina. Hej, čovjek da živi i da ibadeti 60 godina. Kamo sreće da toliko živimo u hajru, u ibadetu. Ali kaže Abdullah ibn Umar, samo jedan skup na kojem se izučava, proučava vjera, bolji je od toliko i toliko ibadeta. Kažu Ebu Zar i Ebu Hureyre radijallahu anhuma, babun minel ilmi ne ta'allamuhu ahabbu ilajna min elfi rak'atin tatawwa. Da se podučimo jednom poglavlju znanja iz vjeri. Samo jednom poglavlju, ne znam, abdestu, tejemum, nešto od namaza. Jednom poglavlju iz vjere draže nam je negoli da klanjamo 1000 rekata dobrovoljnog namaza. Samo da se podučimo jednom poglavlju iz vjere, iz dina. Draže nam je nego da klanjamo 1000 rekata. Zato su imali znanja. Zato su imali znanja. Zato su ljudi iz dalekih krajeva 60 godina, koliko je iza poslanika alejhi salatu sam živio, Abdullah ibn Umar, iz dalekih krajeva. Kao što su voljenom poslaniku alejhi salatu sam dolazili, isto tako Abdullahu ibn Umaru su dolazili. Iz dalekih krajeva. Da slušaju kod njega hadise poslanika alejhi salatu wasalam. Pa dakle i ti, kada budeš u prilici, hoćeš li da klanjaš dobrovoljne namaze, toliko i toliko rekata, ili ćeš da sjedeš, da se podučiš nekom kuranskom ajetu, hadisu ili jeli nečemu iz fikha ili akajda, nemoj se nimalo dvoumiti, sjedi i poduči se tom pitanju. Hoćeš ostati kod kuće klanjat, kamo sreće da ostavimo da klanjamo. Nećemo doći ovdje, hoćemo klanjati. Jeste, da nećemo onog šeitana upaliti nogu preko noge u skavu. Gledaj. Ali, hoćeš da ostaneš kod kuće da klanjaš, da ibadetiš, nećeš doći ovdje ili na ovakva mjesta. Nemoj da tako postupaš. Već dođi ovdje i traži da se okoristiš. Dođi,
Vidjet ćemo kako, koji se adaba trebaš pridržavati. Kaže Sufjan Thauri, imam Šafija, rahmetullahi alaihima, lise ba'del fara'idi afdalu min talebil ilmi. Nakon obaveznih ibadeta nema ništa vrijednije od traženja znanja. Nakon onoga što nam je Allah stavio obavezu, od obaveznih namaza, obaveznog posta i ostalih obaveznih ibadeta, nema ništa vrijednije od traženja znanja, zasigurno. Jer čovjek putem traženja znanja upoznaje se sa mnogim drugim ibadetima i mnogim drugim zabranama. Koliko samo prođe onih sezona kada se dobra djela kod Allaha mnogo, mnogo više vrednuju. Ašura, je li tako? Zatim, dan prije, je li Kurban Bajrama, kada su hađije na Arefatu i slično, je li određene te sezone u kojima se djela daleko, daleko više vrednuju kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Zatim ona vremena u kojima se prima dova. Čovjek koji zna, ima znanje, ubijeđen je u to, koristi sve te prilike i malo radi, ali mnogo zaradi. Malo radi, ali mnogo zaradi. Zato je rečeno, pronicljivi vjernik, kod pronicljivog vjernika, onaj koji želi sebi spas i uspjeh na dunjalku i na ahiretu, kod njega adeti postaju ibadeti. Dok kod onih nemarnih, koji su vjeru samo onako usput samo, koji su samo onako uzeli vjeru usput, kod njih i ibadeti postaju adeti. Pa danas mnogo muslimana, ako li klanja, klanja formalno. Pa preskoči, ne klanja, pa ajde šta fali. Hoće li naklanjati, neće li naklanjati. Ima li šta od tog naklanjavanja? Nema. Toga mnogo ne peče, ne boli. Dočim promisljivi vjernik, kod njega adet postaje ibadet. Sa iskrenom namjerom, jeli, i slično. Zato, dakle, zasigurno, nakon obaveznih ibadeta nema ništa vrijednije od znanja. I slično je rekao Imam Ahmed, rahimahullahu ta'ala, el ilmu la ya'diluhu shay'un ida sahhati niyya. Znanju ništa nije ravno. Po vrijednosti, nakon obaveznog, znanju ništa nije ravno, ukoliko nijet bude ispravan. Ukoliko nijet kod onoga koji traži to znanje bude ispravan. Dobro, dakle, da krenemo sa ovim osobinama koje moramo imati. Koji tražimo, mi koji tražimo znanje, koje osobine moramo imati pri sebi. Dakle, koji se adaba trebamo pridržavati da bismo postigli znanje i da bi to znanje kod nas bilo blagoslovljeno, beričetno, da bismo imali bereketa. Kao što rekoh i na dunjaluku, da bi čovjek postigao neki dunjalučki cilj i da bi to što postigne kod njega bilo dugotrajnije, da bi imao beričeta u tome, mora se pridržavati određenog puta, određenog načina, metoda, jel'i? Čovjek, trgovac, neće se reći za njega da je uspješan trgovac ukoliko vara, ukoliko laže, ukoliko petlja, podvaljuje robu i sl. Neko će reći, doće do imetka. Doće do imetka, ali u tom imetku neće imati bereketa. Naši stari kažu, kako došlo, tako i otišlo, ili još prije otišlo. Jeli, kako došlo, tako i otišlo. Kao što je poznato, spominje se u hadisu kod Buhari i kod muslima, da kaže poslanik alihi salatu wasalam, el bejjani bil hijan. Kupac i prodavac su na izboru, kada sklopi kupoprodaju, mogu je razvrgnuti sve dok su tu, jedan pored drugog. Sve dok su tu, jedan pored drugog. Kada se raziđu, onda više nemaju prava, ne može da dođe onaj koji je kupio, ukoliko je sve u redu. S robom ne može da dođe i kaže, ne, ja hoću da vratim. Neće, meni ovo ne treba. Ne, razišu se i gotovo. Jedino prodavac od svoje volje, ako hoće, može, jeli, da odostane. Dalje kaže poslanik alejhi salatu selam, pa ukoliko pojasni svoju robu onaj koji prodaje i onaj koji kupuje, ne znam, ukoliko zamjenjuju robu, daće im se bereketa u toj njihovoj kupoprodaji, u toj njihovoj trgovini. A ukoliko sakriju mahane, ne pojasni svoju robu, roba je kvarljiva, ima mahana, manjkavosti, bereket će biti sustignut iz te njihove kupoprodaje. Pa dakle, možeš ti dobiti to nešto, ali koliko ćeš imati bereketa u tome? Voziš brzo, ko što neki voze brzo, pa doći će, možda nekad neće ni doći, možda će negdje skrenuti, zaglaviti. Uglavnom, doći će. U najmanju ruku, pored onoga pored kojeg proleti velikom brzinom, možda će ga čovjek opsovati,
dignut ruke, početi dovit protiv njega i slično, ti ćeš dakle doći. Međutim, kako si došao, na koji način, e tako isto i traženje znanja. Ti možda i mnogi vidimo, dakle 10-15 godina sjedimo i učimo, ali nema bereketa u tom znanju. Nema bereketa, ne poznajemo. Do sad, ali mi smo trebali biti, ali ljudi se školuju u 10-12 godina, izađu doktori, mi svake sedmice ili dva puta sedmično i na drugim mjestima imamo znanje i ogromno znanje nam se govori, međutim, nema tog od nas da se podučio. Allah najbolje zna, dakle, promašili smo ili nismo bili na času kad se govorilo o ovim osobinama. Ako se govorilo, kažu, ako je kasno, nije prekasno. Dakle, ako se nije govorilo, treba govoriti. Pa, prva osobina i nju ćemo samo i govoriti da ne bismo odužili. Dakle, iskrenost u traženju znanja. Iskrenost u traženju znanja. Što znači biti iskren u traženju znanja? Što znači iskreno tražiti znanje? Što znači iskreno radi Allaha tražiti šerijatsko znanje? Ja, nijet. To i pitam, šta, kakav nijet? Pa da nam nijet to iskreno. Da se bez skrivenih drugih aktiva. Da nam bude razlisanja. Ne bude samo radi Allaha, da drugi, da su umislili u tom stranju. Ja, prije svega dakle da je čisto radi Allaha, a zatim da se otkloni od sebe neznanje i od drugih. Dakle, nije samo kad kaže ja tražim iskreno radi Allaha znanje, kad krene od kuće ili kad dođe ovdje, gospodar, ovo samo radi tebe. Sjedim ovdje, slušam samo radi tebe. I on sluša, i sluša, i sluša, na njemu se ne vidi nikakva promjena. I to radi Allaha, nije to radi Allaha. Jeste, treba da to bude radi Allaha, da nanijetiš i da od sebe otklanjaš neznanje. Kad dođeš ovdje i nešto zapišeš, nešto čuješ, zapamtiš, radiš po tome. A nije kao što neki zapišu i ovdje ostave svesku. Kad dođe sljedeće radilje. To radi Allah. Čuo, plaho ga, ne interesuje da zapamti ili prag je prešao, ostavio ovdje. Dakle, što znači iskreno radi Allaha, znači da svakako kada dolazi ovdje, kada sjedi i provodi trenutke, da nanijeti da je to radi Allaha i da od sebe otkloni neznanje, a zatim od drugih. Onih nad kojima ima ovlast, odnosno prema kojima ima obaveze, jel, a zatim i od drugih koliko je mogućnosti. Prije svega, dakle, ova iskrenost da je radi Allaha nije nimalo lahka stvar, jel tako? Nije nimalo lahka stvar. I nemojmo se zavaravati da je to samo, jel, otres malo glavom, zažmirt i reći gospodar, ovo je radi tebe. I dok sjedimo i kada završimo skup, treba dakle čuvati to djelo da je radi Allaha. Nema prigovora, nema hvalisanja. U toku, dakle, dok sjedimo, slušamo, da nam se promijeni nijet i slično. Dakle, treba se boriti stalno. Naši prethodnici, daleko, daleko bolji od nas, nismo vrijedni spomina. Prošli puta sam spominjao. Ljudi iz 3. stoljeća, mi živimo u kojem? 14. 15. stoljeću, iz 3. stoljeća kažu, kada se spomenu ashabi, mi se osramotimo. U 3. hidžarskom stoljeću. Jedan od njih, naš ispravni prethodnik, kaže, kad se spomene ashabu u našem sjelu, mi se osramotimo. Mi nismo vrijedni spomena. Pa da mi budemo, mi koji živimo još 1200 godina kasnije od njega. Pa dakle, oni su se bojali za sebe. Kaže Sufjan Thauri, rahimehullahu ta'ala, kada je bio upitan šta je to najteže duši postići, pa je rekao iskrenost. Zašto? Zato što nema ništa za nju. Ništa nema za nju, nema nikakvog udjela, daj makar malo, nema ni to malo. Sve radi Allah, nema ništa za tebe. I to je. I on kaže, stalno mi se nije prevrtao. Očistim ga ovdje, dođe mi šetan s druge strane. Očistim, dođe s druge strane. Stalno mi se nije prevrtao. Imam Ahmed rahimahullahu ta'ala upravo, dakle, ovo jeste definicija iskrenosti. Kada je bio upitan o vrijednosti znanja, rekao je, nema ništa ravno znanju ukoliko nijet bude ispravan. Pa su ga upitali, a šta je to ispravan nijet u traženju znanja? Da bi to znanje koje tražimo toliko imalo vrijednost, kaže da otkloniš od sebe neznanje, a i od drugih kasnije. I onoliko koliko budemo iskreni u traženju znanja, toliko ćemo imati podrške od Allaha subhanahu wa ta'ala. Iz čega se zaključuje da iskrenost, dakle, nije mala stvar.
Onoliko koliko budemo iskreni u traženju znanja i u svakom drugom ibadetu, toliko će nas Allah podržavati, pružati svoju podršku i štititi nas. Kaže Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhuma, doista čovjek biva čuvan, podržavan onoliko koliko je iskren. Onoliko koliko je iskren, toliko ga Allah subhanahu wa ta'ala i čuva. Zato dakle, iskrenost je mnogo, mnogo bitna. I zbog toga nije vam strano da su islamski učenjaci svoje govore ili svoje knjige otpočinjali s hadisom innamal a'malu binijat. Doista sva djela se vrednuju prema nijetima i svakom čovjeku pripada samo ono što je nanijetio. Odnosno svakom čovjeku pripada kod Allaha samo ono što je nanijetio radi Allaha. Samo ono što je od djela nanijetio da ih čini radi Allaha, za ta djela će biti nagrađen kod Allaha. Pa su govorili, potrebno je da svako predavanje, potrebno je da svaka knjiga, naprotiv svako poglavlje u knjizi, otpočne se s ovim hadisom, da bi stalno čovjek preispitivao svoj nijet. Na drugoj strani, spominju se hadisi, spominjali su islamski učenjaci hadise koji govore o opasnosti traženja znanja radi nekoga drugog, ne radi Allaha subhanahu wa ta'ala, ne radi ahireta i slično. Pa vam je poznat hadis da kaže poslanik alihi salatu wasalam, ko bude tražio znanje iz vjere s kojim se traži samo Allahovo zadovoljstvo. Ko bude tražio znanje iz vjere kojim treba tražiti samo Allahovo zadovoljstvo. Međutim, on time bude tražio neki od dunjalučkih ciljeva. Traži znanje iz vjere, a njime traži neki od dunjalučkih ciljeva. Vidjet ćemo u drugom hadisu spomen tih ciljeva. Šta je s njim? Takav neće osjetiti miris dženneta. Takav neće osjetiti miris dženneta. Slično se spominje za ženu, je li tako? Za ženu, pa se nakon jeli, njenog slučaja kaže, a doista miris dženneta se prostire na toliku i toliku udaljenost. Međutim, dotični neće osjetiti miris dženneta. Kaže se u komentaru ovog hadisa, zašto se spominje miris dženneta? Kaže zbog toga što, kako je rekao šejhul Islam ibn Tejmije rahimahullah ta'ala, na dunjalku postoji džennet kao što postoji na ahiretu. Pa onaj koji ne uđe u dunjalučki džennet, taj neće ući ni u džennet na ahiretu. Kada je bio upitan šta je to, kakav je to, koji je to dunjaluk, džennet na dunjaluku, pa je rekao spoznaja Allaha, obožavanje Allaha, posvećivanje iskrene ljubavi Allahu subhanahu wa ta'ala. Dakle, znanje, traženje znanja o Allahu dželle veala i njegovoj vjeri. Pa ko dakle tim znanjem ne postigne ovu spoznaju Allaha, Allahovu ljubav i ostalo, taj neće osjetiti ni na ahiretu miris dženneta. Neće ući dakle ni u taj ahiretski džennet. Zbog toga dakle, kada se traži znanje, potrebno je prvo govoriti o ovoj iskrenosti. Ovo je iskrenost, jer je znanje dakle nešto najvrijednije i također kod traženja znanja mnogi se kližu i okliznu i dobro trehnu. Naći ćeš rijetko ljude da klanjaju radi nekoga drugog, je li tako? Teško da može čovjek da dođe da stane u saf i da klanja radi nekoga drugog. Takvi su samo munafici. Dolaze u džamiju da ih drugi vide. Ali većina onih koji klanjaju, vjernici, teško je dakle da zanijeti da klanja radi nekoga drugog, da posti radi nekoga drugog, ne? Ali čovjek kada traži znanje, ima mnogo ciljeva koji se traže znanjem. Kada skuplja znanje, kada uči vjeru, dakle postoji mnogo drugih ciljeva zbog kojih čovjek traži znanje. Ne bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem upozoravao na to da ljudi to i ne traže. Je li tako? Zašto da mi govoriš o nečemu što se nikada neće desiti? Ne, desit će se, naprotiv, dešava se mnogo. Pa je došlo u hadisu da je rekao poslanik alejhi salatu vesselam, ne tražite znanje kako biste se nadmetali s učenima. Kako biste diskutovali s učenim ljudima, ko je više pročitao, ko više zna, ko bolje zna, ko je dao više odgovora, ko je održao više predavanja, ko je učeniji, ne tražite znanje zbog toga. Eulitumaru bihi sufeha. Ili da biste omalovažavali nakon rasprave. Postaviš mu dva, tri pitanja, bježi. Isti sa mnom ovce čuo, ti si džahil, bježi od mene.
kako biste omalovažavali neuke ljude, tjerali ih iz svoje blizine, ili kako biste privukli poglede i lica ljudi prema sebi. Nemojte zbog toga tražiti znanje. Da biste se nadmetali s učenim ljudima i dokazivali da ste vi učeni od njih, da biste omalovažavali neuke i da biste poglede ljudi okretali prema sebi. U drugom citatu ovog hadisa spominje se, jeli, kako biste dobili počasno mjesto na skupu. Kako biste dobili mjesto na skupu prema kojem se svi okreću. I slično. I ima dakle ljudi koji traže zbog ovog znanja. I to možemo čuti na njihovim predavanjima. Spominju mu se imena jednog, drugog, trećeg, petog, desetog, onih. Onda je kvalifikacija koje kakav. Pa bolan kad poreda sve naše učenje, onda je poredao prije njih, poredao je nas, povaljuje. Kada je rekao da niko od učenih nije više učen, onda dakle omalovažavat će zasigurno i nas. Zbog čega to sve čini? Da bi bio jedini taj on prema kome će se okrenuti, od koga će se slušati. Šta je rekao poslanik alejhi salatu na kraju ovog hadisa? Femen fa'ale zalik, fenaru naru. Ko bude radio tako, tražio znanje da se nadmeće sa učenima i raspravlja sa učenima, da omalovaža neuke i da privlači poglede ljudi ka sebi i lica ljudi ka sebi da okreće, ko bude to radio, njega čeka vatra, vatra. Njega čeka džehennemska vatra. Zato dakle treba se dobro paziti. Dobro paziti. Iskrenost je itekako bitna. Ne smiju se tražiti nikakvi drugi dunjalučki cilj. Nemoj da znanjem koje učiš ovdje ili ondje, na fakultetu, negdje, dakle šerijetsko znanje, znanje iz vjere, da tim znanjem želiš nešto da postigneš što ljudi imaju u svojim rukama. Što ljudi imaju u svojim rukama. Čuo si, poslanici i vjerovjesci nisu ostavljali za sebe dinara i dirhama, to je ono što ljudi imaju u svojim rukama. Ono što su ostavljali je daleko, daleko vrednije. Pa nemoj da ostaviš ono što je vrijedno za bezvrijedno. Nemoj da tražiš hvalu, da budeš spominjan kako si učen, kako si naučio. Hafiz Kur'ana, hafiz hadisa, poznaje toliko hadijskih zbirki. Mašallah, tebarek, govornik i slično. Sjeti se onog hadisa Abu Hurere kod imama Muslima, u kojem se spominju tri kategorije s kojima će se potpaliti džehennemska vatra. Hadis prije nego li ga iscitirao Abu Hurere, radijallahu ta'ala, tri puta padao u nesvijest. Tri puta padao u nesvijest. Nije mogao da kaže zbog težine hadisa. Kada je došao u sebi, onda je iscitirao hadis, poduži hadis u kome se spominju tri kategorije koje će biti prve bačene u džehennem. Onaj koji se borio na Allahovom putu, ali se nije borio radi Allaha, već da se kaže kako je junak. Onaj koji je dijelio i podijelio svoj imetak, ne radi Allaha, već da se kaže kako je darežljiv. I onaj koji je tražio znanje i dijelio ga, ne radi Allaha, već da se kaže kako je učen. Zato kad god sjedneš ili pričaš, nekome hoćeš da vaziš, prisjeti se ovog hadisa. Da te neko pohvali, bježi što dalje od toga. Zato su naši prethodnici nisu voljeli da skup bude velik. Da se priča o njihovim skupovima, mase mu dolaze na predavanje. Hej, što čovjek priča, koliko je održao predavanje, još njegov skup posjeća. A taj Ibn Abi Rabah, četvorica sjede na skupu, dođe peti, on ustane i skoči. Ode. Ode. Četverica, mogu i nekako. Dođe peterica, peti dođe, ustane i skoči. Ode. Dakle, nisu voljeli, jel, pohvalu da se govori o njima i slično. I mi tako isto, jel, dobro se čuvajmo. Čuvajmo toga. Zatim, dakle, iz ovog hadisa možemo zaključiti da čovjek se mora čuvati omalovažavanja drugih. A nažalost, toga kod nas ima. Ja stalno upozoravam. Kad god čovjek nešto novo nauči, to znanje treba ga učiniti poniznijim, skromnijim. Pogotovo prema neznalicama, neukim ljudima. Brojni su primjeri iz životopisa Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. Ako, kada se ljutio, ljutio se na one koji imaju znanje. Dok nije na takav način postupao prema onima koji su neuki. Je li tako? Pa dolazi
Omer radijallahu talan sa stranicom Tevrata čita je poslanik sallallahu alaihi wasallam sav se zacrvenio. Dolazi mu vijest da Muaz ibn Džebel klanja jaciju namaz sa surom El-Bekare, 48 stranica. Kaže, zar ti da ljude u smutnju dovodiš? E fetanu nente ja Muaz, zacrvenio se, kaže, nije prestao ušućivati. Dočim dolazi čovjek i mokri u mesdžid. Mokri u mesdžid. Čovjek se okrenuo i mokri. I ashabi skaču da ga po kratkom, kaže, pustite ga, nek čovjek završi. Kada je završio, odio vam. Nije mešćid napravljen za to. Mešćid je napravljen za namaz, za učenje Kur'ana, za spominjanje zikr Allaha subhanahu wa ta'ala zbog toga. Poznat vam je slučaj čovjek Muavija ibn Hakim kada je došao i kihnuo u namazu pored njega klanjač, on mu rekao, jerhamukallah. Pa su ashabi drugi počeli da udaraju rukom. Kaže, šta vam je? Stoji u namazu. Jer prije, na početku, kada je namaz bio propisan, bilo je dozvoljeno da se priča o namazu. Kada je objavljen dio kur'anskog ajta وَقُومُ لِلَّهِ قَانِتِنْ i pred Allahom ponizno stojite, zabranjen je govor o namazu. Dakle, prvobitno je bilo dozvoljeno da čovjek stoji i da priča sa onim koji je uz njega. Muavija ibn Hakim bio je na početku uz poslanika, ali sam zatim otišao u svoje naselje, otišao u svome narodu, nije bio prisutan objavi, dakle, tih određenih propisa. Pa je došao, nije znao da je to propisan. I kihne čovjek pred njega, kaže, jer hamkelo. Pa shavi počeli da udaraju. Kaže, šta vam je? Šta ste sad počeli udarati? Kaže, pa su vidio sam okrenuli, šibaju me svojim pogledom. Kaže, mislio sam još da im se nagovorim. A vidim da nešto nije u redu. Sačekat ću. Pa kada je završen, preda celan poslanik alihi salacom je zovno i pojasnio na fino, na blag način, dakle, koga? Neukog. Na lijep, blag način posavjetovao da više nije dozvoljeno da se razgovara. Pa je nakon toga rekao, Muavija ibn Hakem, žrtvovao bi, dao bih svoga babu i svoju majku za njega, nisam vidio ni prije ni poslije njega, boljeg muallima, boljeg jeli, učitelja. Na takav način je postupao prema neukim, dok jeli na, ako je postupao grublje prema učenim, tako trebamo i mi. Kada onaj koji ima znanje od nas pogriješi, onda ne smije nam biti jeli sve jedno, da budemo ravnodušni. Ali kad neuk čovjek, znamo, dakle, pogriješi, trebamo biti ponizni, a ne, dakle, da ga ismijavamo, ne da ga omalovažavamo, jeli, i slično. Uglavnom, da bismo bili iskreni, dakle, u svome traženju znanja, nekoliko savjeta. Kako da budem iskren u traženju znanja? Nekoliko savjeta. Dakle, prije svega da smo svjesni da je to ibadet. Prije svega da smo svjesni da je traženje znanja ibadet. I čuli smo iz govora naših prethodnika koliki je to ibadet. Bolji od 60 godina ibadeta, klanjanja. Bolji od 1000 rekata dobrovoljnog namaza. Najvrijedniji, nakon obaveznih ibadeta, najvrijedniji. A svaki ibadet, da bi bio primljen kod Allaha i da bi Allah dao beričeta u njemu, mora da bude iskreno radi njega učinjen. Pa zato, kada tražiš znanje, neka ono bude odmah, dakle, iskreno radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Zatim, prisjeti se, dakle, ovog hadisa u kojem se spominje kazna za onoga koji bude tražio znanje radi nekoga drugog. Dakle, onaj koji bude tražio znanje radi da bude pohvaljen, prisjeti se hadisa Ebu Hurajre u kojem se spominje kazna za takvog. Zatim, od iskrenosti u traženju znanja jeste da se potrudiš u traženju znanja. Da zapišeš, da ponoviš, da razumiješ, da pitaš ono što nisi zapisao, ono što nisi razumio, ono što nisi dobro shvatio, da pitaš, da obnoviš, ne da ostaviš ili onako da dođeš nogu preko noge kao da si došao jeli, na neko drugo mjesto. Dakle, sve to od iskrenosti. Zašto? Zato što smo rekli, kako je rekao Imam Ahmed na početku, iskren nijet u traženju znanja jeste da otkloniš od sebe neznanje, a zatim od drugih. Pa kako ćeš otkloniti od sebe neznanje ako dođeš na skup, mnogo te ne interesuje šta govori govornik, ne interesuje te da zapišeš, da ponoviš, jesam to dobro shvatio, razumio, nisam. Neki odmah na Facebook tamo postavljaju što čuju, jel dobro shvatio, nije shvatio i slično. Muftije hoće da budu odmah. Jel. Uglavnom, dakle, čovjek, da bi bio iskrenom traženju znanja, mora da se potrudi oko tog jeli traženja znanja. Zatim da radiš po tom znanju.
Zatim, od iskrenosti, dakle, u traženju znanja jeste da radiš po tome, što naučiš. Koliko se toga napričalo? 10-15 godina se priča, kamo sreće da je čovjek makar sa jednog skupa uzeo jednu korist i radio po njoj. Poznato je Imam Ahmed, kada je bio upitan kako si zapamtio milion hadisa. Imam Ahmed, rahimahullahu ta'ala, pamtio je milion hadisa. Rekao je, nikad nisam čuo hadisa da makar jedan put nisam postupio po njemu. Nikada nisam čuo hadisa da makar jedan put nisam radio po njemu. Tako i mi, kamo sreće da smo uzeli samo jedno predavanje i radili po tome. Drugo predavanje, samo jedno i radim po tome. Dakle, da bih bio iskren u traženju znanja, moram da radim po tom znanju. Kako je Imam Sevri, rahimehullahu ta'ala, rekao, majka, kad god bi išao da tražim znanje, posavjetovala bi me riječima, kaže, sinko, nemoj tražiti znanje ako nećeš nanijetiti da radiš po tom znanju. Nemoj tražiti znanje ako ne namjeravaš da radiš po tom znanju, jer doista će to samo biti dokaz protiv tebe sutra na sudnjem danu. Onaj koji traži znanje, neka mu ne bude nijet da hard disk svoj, ako ima išta praznog od džahilijeta, jeli, da napuni. Ne, već dakle, tražim znanje da radim po njemu. Tražim znanje da radim po njemu, da otklonim od sebe neznanje. I svakako, jeli, peto, da otklonim neznanje od drugih. Prije svega od svoje supruge, svoje djece, onih nad kojima, jeli, imam određenu ovlast, imam, jeli, obaveze prema njima. Dakle, sve to ulazi u iskrenit, da je djelo iskreno radi Allaha, da se dobro čuvam hvale, da se čuvam, jeli, traženja položaja nekih dunjaučkih ciljeva, da se potrudim u tom traženju znanja maksimalno, da radim po tom znanju i da, koliko sam u mogućnosti, dostavim to znanje do drugih. Ako Bog da, nastavit ćemo, ima, dakle, govora još, nastavit ćemo, ako Bog da, u tim drugim adabima, osobinama, koje trebamo imati prilikom traženja znanja, inshallahu ta'ala, naredni put. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.